Izrazito visoke temperature okoline predstavljaju ozbiljnu pretnju po zdravlje, naročito ukoliko traju više dana uzastopno, takozvani toplotni talas. One mogu izazvati zdravstvene probleme kod bilo koga. Najčešće imaju problema sa pritiskom, znači dolazi do oscilacije. Ove visoke temperature mogu da izazovu problema kod kardiovaskularnih bolesnika. Također, unošenje tečnosti je jako bitno. Uglavnom, znači, podižu hroničnu terapiju, dolaze da provere pritisak, žale se da im nije dobro. Pored toga, ima dosta insekata, ima dosta alergija, znači, kod dece, kod odraslih, alergija i na sunce, ali i alergija na ubode od insekata. Deca generalno burnije reaguju na ubode, jer su osjetljivija na njihove toksične produkte. Moj apel je da naši hronični pacijenti, naši sugrađani obrate pažnju na to da redovno uzimaju terapiju, da provere svoj pritisak, da ne izlaze po najvrelijem dobu dana, odnosno da izbegnu to podnevno šetanje. Ponekad nek sačekaju ili jutro ili popodnevne sate, mada su nam stvarno visoke temperature. Tako da, eto, najčešće, kažem vam, su sad, ima malo i virusnih dijareja, gde je naravno bitna hidratacija i nadoknada tečnosti, ali je nadoknada tečnosti također bitna i kod svih ostalih, jer gubimo puno tečnosti preko kože. Vrlo često, posle dužeg izlaganja suncu ili visokoj temperaturi, građani se žale na čitav niz simptoma koji se mogu nazvati toplotni udari sunčanica. Imali smo skoro slučaj visoke temperature kod deteta jer je sunčanica bila sa bazena, je majka došla sa detetom koje je imalo temperaturu 40, tako da stvarno treba voditi računa jer je malo je ekstremno za naše podne. Preporuka je da se unese 1,5 do 2 litra tečnosti, a bubrežni bolesnici treba posebno da obrate pažnju o unosu tečnosti.